U Republici Srpskoj sutra tokom većeg dijela dana sunčano vrijeme uz malu domjerenu oblačnost, vrlo toplo i vjetrovito. Kasnije tokom dana i večeri doći će do postepenog porasta oblačnosti u većini krajeva. Vjetar će u prvom dijelu dana biti slab do umjeren južnih smjerova, u nastavku dana umjeren, ponegdje na momente jak jugozapadni. Temperatura danas bila je od 26 do 31 stepen. Sutra jutarnja od 8 do 14, dnevna od 25 do 31 stepen. Utorak prije podne promjenjivo oblačno vrijeme u sunčane intervale i toplo. U nastavku dana očekuje se jače naoblačenje s kišom, lokalno su mogući pljuskovi praćeni grmljavinom, dok će u višim predjelima kiša tokom večeri i noći prelaziti u susnježicu i snijeg. Uveče na zapadu nagli pad temperature. Duvat će umjeren do jak vjetar, ponegdje u Krajini i Hercegovini olujni udar juga. Dnevna temperatura utorak od 22 do 28 stepeni. U srijedu hladnije, oblačno s kišom, dok će u višim predjelima padati susnježica i snijeg. Dnevna temperatura na jugu Krajine i višim predjelima 5 stepeni, dok će na krajnjem jugu Hercegovine biti 15 stepeni. U četvrtak ujutru svježe, tokom dana pretežno oblačno uz padavine. Dnevna temperatura od 8 do 15 stepeni Celzijusa.